Poštovani Gorane, za razliku od drugih stranaka, mi smo u programu Mosta posvetili važan i ozbiljan dio programa kulturi. Taj dio počinje rečenicom kako kultura nije i ne smije biti promatrana kao nekakav privjesak društva, nego je njegov važan, što više vrlo važan dio. Što se tiče kazališta, kazalište uz kulturni segment je važan dio urbanog života kao takvoga, pa tako na odgovor o eventualnim novim kazalištima ili dislociranju dijela scena, odgovor treba dati i urbanistička struka. To se tiče i šire vizije grada, kakvog želimo. Stanje je sada takvo kakvo jeste. HNK je preživio zahvaljujući obnovi 60. godina, Gavela se na sumnjiv način već godinama obnavlja, nadamo se će komedija stati na svoje noge. Nismo skloni nekim mastodonskim novim rješenjima, nego smatramo da se dijelom kazališni život treba i dislocirati iz centra grada. Da Dubrava zaslužuje kazalište, zaslužuju ga Sesvete koje su peti grad po veličini kad bi se promatrali samostalno u Hrvatskoj, da ga zaslužuje i Novi Zagreb i neki drugi dijelovi grada. Dakle, proširimo kazališni život u našem gradu.